Dvogodišnje pauze, đačke ekskurzije dobile su zeleno svetlo, ali uslovno, budući da se moraju ispoštovati određeni protokoli. Osim zdravstvenog lista, koji je i ranije bio neophodan za višednevne ekskurzije, Batut je izdao nekoliko novih preporuka, među kojima je i ona da se tokom ekskurzija povede više računa da se učenici ne mešaju sa đacima iz drugih škola. Ono što je značajna novina jeste da roditelj mora da nam dostavi pisanu izjavu da njegovo dete i niko u porodici u prethodnih 7 dana od putovanja nije bio bolestan od COVID-a, niti je neko u toj porodici bio zaražen COVID-19. Takođe, ova preporuka obuhvata i da tokom putovanja preporučuje se, znači nije obaveza, ali se preporučuje, da tokom putovanja u autobusima deca nose maske, ne samo deca, nego i nastavnici koji idu sa njima, znači nose maske i prilikom boravka na nekoj destinaciji u nekom zatvorenom prostoru takođe se preporučuje da se maske nose. COVID protokoli i dalje obavezuju turističke agencije, a svi aranžmani moraju biti realizovani u skladu sa Zakonom o turizmu i pravilnikom Ministarstva prosvete, kažu u Juti. Odluku Ministarstva pozdravljaju jer će to omogućiti realizaciju putovanja koja su uplaćena još 2020. godine. Imamo jedan ogroman broj nerealizovanih, a uplaćenih aranžmana kako u osnovnim, tako i u srednjim školama i ovo će omogućiti da u nekom narednom periodu kada očekujemo apsolutno smirivanje epidemiološke situacije se realizuje jedan deo tih zamenskih putovanja kada je reč o đačkom programu. Budući da je situacija sa koronavirusom u Evropi i dalje nestabilna, ekskurzije će za sada moći da se realizuju samo u Srbiji i Republici Srpskoj. Kako navode u Ministarstvu prosvete, tim za škole će nastaviti da prati epidemijsku situaciju i u skladu sa tim donositi dalje odluke. Za Radio Televiziju Vojvodine, Ivana Kamenarac.